Zovem se Radoslav Kovačević iz Novog Bečeja. Nalazimo se na potezu u Šimuć, na parceli gde je posejan kukuruz. Urodili smo prihranu preko lista po preporici Timaka. Bacili smo 3 litre po hektaru na kukuruzu. Ovo nam je zemlja prve klase Šimuđa, ali vidi se velika razlika gde je rođeno sa prihranom preko lista Timaka i gde nije rođeno. Pošto imamo, ovo sam urodio kao ogled za kukuruz na ovom delu, na ovoj parceli, na jednoj nisam i vidi se velika razlika gde je urođeno sa Timokom, a gde nije urođeno. Na osnovu analize zemljišta koju je Radoslav sa nama radio kao naš proizvođač i dugogodišnji saradnik, ustanovili smo da je ovde najbolje raditi Timakovo tečno đubrivo Sea Active Axis. Ono što je bitno reći za Sea Active Axis jeste da je to đubrivo koje ima naglašene elemente fosfor, cink i mangan, a svi ostali mikro i makro elementi se nalaze u Sea Active kompleksu. Ono što je bitno reći za taj Sea Active kompleks jeste da on pomaže biljkama da prevaziđu stresne uslove. Ti stresni uslovi mogu biti visoke ili niske temperature, mogu biti razna temperaturna kolebanja, manjak vlage i ostale druge stvari. Ono što je jako bitno, šta se postiže sa Axisom ako se koristi u početnim fazama, jeste da vrši ubrzan rast same biljke i kada se koristi u fazi od 7. do 12. lista u kukuruzu, jeste da omogućava par dana ranije metličenje. A to je jako bitno za kukuruz jer se izbjegavaju visoke temperature pri kojima je oplodnja kukuruza slabija. Saradnja sa Timokom je odlična i sa ljudima iz te firme koji nas redovno obilaze, gde obilazimo sa njima i oni bez nas obilaze njive i preporučuju nam šta nam je potrebno da urodimo na tim parcelama, gde je potrebno da se urodi. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.